председателке, благодарам за ова интервју. На почетокот ќе ве прашам вреди ли да се биде членка на НАТО и ЕУ, и тоа во контекст на извесен скептицизам кај дел од граѓаните на Република Македонија со оглед на сето оно што поминува оваа земја на овој пат кон НАТО и Европската Унија, па еден дел велат и не ни треба НАТО и ЕУ. Што се вашите искуства? Хрватска е последна земја членка на Европската Унија. Prije svega hvala vama na pozivu na ovaj intervju i koristim prigodu pozdraviti sve vaše gledatelje. Naravno da su prednosti članstva u Europskoj uniji i NATO-u, da ona višestruko nadmašuju bilo kakve moguće negativne komponente toga članstva. Naravno je da vi kao država koja je kandidatkinja, koja želi ući u članstvo Europske unije i NATO-a, propitkujete da li je za vas bolje ostati sami ili biti dijelom tih velikih integracija. Normalno je da što ste bliže cilju da i opada ta potpora javnosti. Međutim, ja vam mogu reći, evo, nakon hrvatskog iskustva, članstva u NATO od 2008. godine i članstva u Europskoj uniji od 2013. godine, da one prednosti članstva višestruko nadmašuju možda one neka негативни елементи. Пред се во кои области? Во економијата го чувме гувернерот на Хрватската народна банка, пред некој ден беше гостин во Македонија, зборуваше за економските ефекти, позитивни економски ефекти од членството во Европската Унија. Но од друга страна, други зборуваат, например, дека се случува одлив на високо образовано население од Хрватска како можен негативен аспект. Da, to je točno. Zapravo jedno i drugo je točno. I svakako bit će i tih negativnih učinaka. Ekonomski će biti sigurno bolji zato što ćete se smatrati prostorom sigurnosti i prosperiteta. Dakle, kad uđete u članstvo NATO i Europske unije, mislim da će vam porasti i kreditni rejting, porast će povjerenje ulagača u Makedoniju, porast će i turizam. Ja mislim da će porasti optimizam Makedonaca u pogledu njihove budućnosti. Naravno, drugi vam je problem odljev stanovništva, što mi zapravo smo iskusili ne samo kao članice Europske unije, nego i prije toga. Jednostavno, ljudi idu za boljim životom i ja bih rekla da je mobilnost dobra. Nikome ne treba braniti da iskoristi svoje pravo na školovanje, na rad u Europskoj uniji ili negdje drugdje, ali mi kao političari, kako u Hrvatskoj, tako i u Makedoniji, moramo stvarati uvjete da nam se ti mladi vraćaju, obogaćeni jednim novim iskustvom školovanja i rada u inozemstvu. Iz svojih putovanja i susreta, posebno s mladim obiteljima koji su otišli iz Hrvatske od trenutka kad je Hrvatska stupila u članstvo u Europskoj uniji, vidim da nije, da svakako ne teče med i mlijeko negdje drugdje, što su možda mnogi očekivali. Plaće jesu veće, ali u pitanju je naravno ne samo standard i kvaliteta života, nego i vaša obitelj, vaša zajednica, vaša domovina. I svako želi živjeti tamo gdje su mu korijeni. I ako im stvorimo uvjete za povratak, oni će se doista vratiti. Чувствувате ли нов, обновен, позитивен момент во желбата на оваа земја да стане членка на НАТО и Европската Унија? Ова е нешто што го слушаме во последните недели и месеци од повеќе меѓународни представници. Naravno, i želim vam čestitati prije svega na tome, rekla bih, na razumu, na odgovornosti koji su makedonski političari pokazali prema Makedoniji i makedonskome narodu, da je i oporba ušla u dijalog s pozicijom, s vladom, da prihvaćate zajedničku odgovornost za članstvo u Europskoj uniji i da to radite na dobrobit Makedonaca, makedonskog naroda i svih građana, državljana Makedonije, jer zapravo sve ove reforme koje će biti vrlo teške, nemojte se zavaravati, i nama je bilo teško, ipak će one biti na dobrobit svih državljana Makedonije. Osjećam neki novi optimizam u odnosu na sve posljednji posjet ovdje. Osjećam da to zajedništvo koje se javlja u Makedoniji između raznih političkih stranaka može doista pridonijeti da se ubrza put Makedonije u članstvo Europske unije jednom
krenete s pregovorima. A Hrvatska će se s naše strane i ja osobno, a vjerujem i premijer Plenković i vlada Republike Hrvatske zalagati da što je moguće prije dobijete datum za početak pregovora. Сега знаете дека на тој пат главна пречка е прашањето за името. Да. Има интензивни преговори кои што се во тек. Мешани се информациите, чувствата околу тоа дали овој процес ќе успее или не. Се чини дека стигна до една точка клучна и сега се кршат, што се вели, преговорите. Како гледате на тој процес од хрватска перспектива? Ве слушнав вчера на заедничката пресконференција со претседателот Иванов. Велите, најдобро е хрватско-словенечкото искуство на паралелно водење на пристапните преговори со решавање на билатералниот спор. Во македонскиот случај тоа неколку пати беше ставано на маса, но Грција тоа не го прифаќа. Едноставно во реалноста тоа не може да профункционира. Da. Prije svega ja vam želim i vama i Grčkoj da iznađete snage, mudrosti, da postignete to kompromisno rješenje. Naravno da svaki izlaz iz ovakve situacije u kojoj se nalazite mora biti kompromisni. I vjerujem da će i Makedonci, makedonski narod i svi državljani Makedonije prihvatiti to rješenje koje će biti u cilju dobrobiti boljeg životnog standarda, boljih prilika za sve Makedonce. Kad je riječ o pristupanju Hrvatske u članstvo Europske unije, u tom trenutku zapravo nekako su se ta bilateralna pitanja počela uklapati u proces pristupanja kao dio svega. Međutim, to nije dio akija. Dakle, svako rješavanje bilateralnih pitanja mora biti paralelno s procesom pristupanja i mora pokazati odgovornost jedne i druge države koje se tu nalaze u nekakvom sporu. Da, doista se nadam da će Hrvatska i Slovenija nakon ovog postupka arbitraže koji je tako završio kako je završio, da ćemo iznaći snage da postignemo bilateralni dogovor i to pitanje koje postaje minornim u praktičnom smislu, tiče se jednog određenog broja građana o kojima se moramo pobrinuti, dakle da to pitanje riješimo. Ali zadnjom strategijom Europske komisije o proširenju Europske unije gdje se posebno spominje takozvani Zapadni Balkan, navode se otvorena pitanja sa susjedima kao jedan od kriterija za ulazak u članstvo Europske unije. Ja se nadam da će se to ipak odvijati paralelno s procesom, dakle da će u pregovore s Europskom unijom biti uključena harmonizacija akija, odnosno zajedničke stečevine, izgradnje institucija i sve ostalo, a da će se bilateralna pitanja rješavati paralelno, neovisno o procesu pristupanja i da će se ona riješiti puno prije nego što Makedonija bude u formalnom pravnom smislu spremna za članstvo. Сега прашањето што ако не биде така? И дополнително, што ако не се реши прашањето за името? Има ли план Б за ова земја, бидејќи земја без перспектива za členstvo u NATO i EU je sasvim različna zemlja. Dakle, to je hipotetsko pitanje što ako se ne riješi, što ako ne bude tako. Ne želimo u ovom trenutku o tome uopće niti razmišljati. Mislim da treba ići na to da se riješi. Nema plana B. Zastojem euroatlantskih integracija na prostoru jugoistoka Europe stvara se opasan vakum koji ispunjavaju neke treće sile, neke treće strane, neke treće države, pojedinci, organizacije, religijske i druge skupine koje žele ovo područje odmaknuti od članstva u Europskoj uniji i NATO, a neki čak žele da ono bude trajno destabilizirano kako bi to bila jedna žarišna točka koju mi moramo riješiti. Kako vi gledate na ruskite interesi? Evo imаме руски амбасадор во земјава кој што денуве дава многу, kako da kažem, agresivno intonirani izjavi. Pa mislim da tu ne treba, uopće nema prostora za agresiju. To što smo mi članica, primjerice Hrvatska, Europske unije i NATO, ne znači da nemamo pravo surađivati s Rusijom, s Ruskom federacijom. Imamo puno zajedničkih interesa, prije svega gospodarstvo, gospodarski interesi, turisti,
pa i nekakva naša kulturna bliskost, ali naravno činjenica jest da smo članice Europske unije i NATO-a, da zastupamo neka zajednička načela, neke zajedničke vrijednosti. Nastavit ćemo inzistirati na poštivanju načela suvereniteta, teritorijalnog integriteta i političke neovisnosti svake države, ali isto tako držim da s Rusijom moramo razgovarati o nizu pitanja. Ne samo onih koji se tiču naših bilateralnih odnosa i prostora jugoistoka Europe, već i ja ozbiljno držim da krize kao što je Sirija, rat u Siriji koji traje već godinama, kao što je Libija, pa i Afganistan i druga križna žarišta u svijetu i sve one prijetnje s kojima se suočavamo zajedno ne možemo rješavati bez dijaloga s Rusijom. Dakle, taj nekakav dvotračni pristup koji bi trebao uroditi, nadam se, ne nekakvim novim ulaskom u, neću reći hladni rat, ali bilo kakve zategnute odnose, već u jednostavno čvrsto zastupanje tih pozicija međunarodnog prava i poretka iz 21. stoljeća, ali isto tako uvažavanje Rusije, njene pozicije u svijetu, njene snage u rješavanju tih žarišnih kriza i naravno interesi hrvatskog gospodarstva, a vjerujem tako i makedonskog, da surađuje s Rusijom. Suradnja s Rusijom uopće ne znači nikakvo izdavanje ni NATO-a. Makedonskiot slučaj Moskva veli дека Makedonija ne treba da stane členka na NATO. Дека Makedonija treba da ostane vojno neutralna. Pa u ovom slučaju ja bih rekla da je odluka na Makedoniji, makedonskom narodu i državljanima. I ni na kome drugome, niti na NATO-u, niti na Rusiji, niti na Hrvatskoj, ni bilo kome drugome, to je odluka koju vi morate donijeti. Завршуваме моето последно прашање. Споменавте стратегијата на Европската комисија, која што се чини дека дава еден нов моментум во односот на земјите кандидатки, земјите аспирантки за членство во Европската унија. Дали тој оптимистички, позитивистички пристап на комисијата го делат и земјите членки на Европската унија? A komisija nikada ne radi na svoju ruku. Uvijek tu treba biti input i treba se osluškivati bilo ono o čemu razmišljaju države članice Europske unije. U ovom trenutku mislim da ste se našli u povoljnoj situaciji zato što je Europska unija i globalno izlazimo iz ekonomske krize. Ekonomska kriza svakako je bila pridonijela i zamoru proširenjem i mislim da morate iskoristiti ovaj trenutak kad se Europska unija ponovno fokusira na područje jugoistoka Europe, na čemu smo doista predano radili i mi i Slovenija i druge države koje su prijateljske i koje razumiju stanje na jugoistoku Europe i da jednostavno svojim vlastitim potezima, reformama koje provodite u svakom smislu pokažete i dokažete da ćete biti odgovorna članica Europske unije i na taj način se izborite za svoje pravo, za ono što želi Makedonci, makedonski narod i svi koji žive u Makedoniji. Благодарам за овој интервју. Hvala vama.